Tom prilikom premijer Vučić imaće odvojene susrete sa predsjednicom Švajcarske konfederacije Doris Lojtard kao i potpredsjednikom Sjedinjenih američkih država Josephom Bidenom sa kojim će razmeniti mišljenje o situaciji u regionu. Tokom boravka u Davosu planirani su i bilateralni susreti premijera Vučića sa premijerom Gruzije Georgi Kvirikašvilijem, ministrom spoljnih poslova Austrije Sebastijanom Kurcom, bivšim predsjednikom Evropskog parlamenta Martinom Šulcom, predstavnicima kompanija Al Dahra, Delhaize, Lukoil, Bloomberg kao i drugih svjetskih kompanija koji će prisustvovati forumu u Davosu. Predsjednik vlade je izjavio beogradskim medijima da će u Davosu razgovarati sa predsjednikom Kine Xi Jinpingom o uspostavljanju direktne linije između Beograda i Pekinga, početku radova na modernizaciji pruge Beograd-Budimpešta i pitanju RTB Bor. Planiram da, uz zahvalnost Kini za železaru Smederevo, budući da će sljedeće godine njeni kapaciteti biti uvećeni između 40 i 70%, pokrenem nekoliko važnih pitanja poput uvođenja direktne linije do Pekinga ili nekog drugog velikog grada kako bismo iskoristili bezvizni režim, preneo je premijer. Prema njegovoj oceni, sve ove teme su od izuzetnog značaja za našu zemlju, ali su istovremeno i dobra priprema za predstojeću posetu predsjednika Republike Srbije Tomislava Nikolića Kini u martu ove godine. Aleksandar Vučić je ocenio da će Srbija ove godine imati najdinamičniji i najvažniji nastup na pomenutom skupu u Davosu, imajući u vidu političku situaciju u regionu, Evropi i svetu. Sve susrete u Davosu treba iskoristiti da ojačamo poziciju Srbije, ali i da ujedno istaknemo da je naša zemlja pouzdan partner i da će sačuvati mir, naglasio je Vučić.